Fond za razvoj poljoprivrede u prošloj godini raspolagao je sa 500.000 evra za investicije i razvoj poljoprivrede. 2/3 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava dobilo je 400.000 evra subvencija i 350.000 evra za subvencionisane kredite. Vlada je ovu godinu proglasila sa godinu štednje i stezanja kaiša, međutim to je u poljoprivredi prosto nemoguće jer bez veštačkog đubriva pšenica neće roditi, a bez koncentrata i sena krava neće dati mleka. I zato u ovoj godini mi nastavljamo sa investicijama u poljoprivredu i selo i već 22. marta ove godine objavljamo konkurs za korišćenje subvencije iz Fonda za razvoj poljoprivrede. Cilj nam je da što veći broj registrovanih poljoprivrednih gazdinstava koristi naše subvencije. Šta radi Ujedinjeni regioni Srbije na državnom nivou? Mi pre svega želimo da budžet za poljoprivredu iznosi 5% i da je regionalno pravednije i bolje raspoređen, a ne da 20% gazdinstva koristi 70% subvencija. Ne želimo da samo svaka 25. ovca u Pirotu i 8. krava dobije subvenciju države, već te subvencije treba da pripadaju svim grlima i umatičenim i neumatičenim u različitim novčanim iznosima, jer mleko proizvode i jedna i druga grla. Želimo da subvencije za investiciju u područje sa otežanim uslovima proizvodnje budu za 50% veće. Da za mlade do 40 godina i žene koje žive i rade na selu subvencije budu za 50% veće, kao i za gazdinstva koje su manja od 5 hektara. Želimo da se državno poljoprivredno zemljište ponudi na prodaju našim seljacima, a ne strancima, i želimo da se prekine monopol u vezi izdavanja državnog poljoprivrednog zemljišta u zakup.